Idemo sada na drugu metodu, to je metoda suprotnih koeficijenata, pa možete sebi odmah zapisati ovako. Metoda suprotnih koeficijenata se sastoji u tome da se jedna ili obje jednačine sistema pomnože sa nekim brojem, tako da se ispred jedne od nepoznatih pojave suprotni koeficijenti. Tačka. Sabiranjem tih jednačina dobija se da jedna jednačina sistema ima samo jednu nepoznatu. Tačka. Dalji postupak je isti kao kod metoda za. Tačka. Pa da vidimo na što se tu misli. Pa evo recimo sljedeći primjer pogledajmo. Dva x plus tri y jednako je 41 i 3x minus 2y jednako je 3. Sad treba napomenuti, dakle, iako se svi ovi sistemi mogu riješiti metodom zamjene, ovaj metod suprotnih koeficijenata se često koristi zato što je brži za rješavanje. Pa, dakle, trebamo ispred x-a ili ispred y-a da napravimo suprotne koeficijente. Suprotni koeficijent jednostavno znači broj 5 i minus 5, 2 i minus 2, 17, minus 17, 6 i minus 6 i tako dalje. Dakle, zbir da bude koeficijenata ispred x-a ili ispred y-a da bude 0. Pa, recimo, za x ovdje imamo 2 i 3. Mogli bi proširiti prvu jednačinu sa 3, a drugu sa minus 2, pa dobijemo 6, dakle minus 6. Ili ovdje imamo već suprotne znakove kod y, isto su brojevi 3 i 2, dakle zajednički za 3 i 2 je 6, pa dakle ako pomnožimo prvu jednačinu sa 2, a drugu sa 3, dobijamo ovdje plus 6, a ovdje minus 6. Dakle, dobije se ti suprotni koeficijenti. Dakle, gledate, obično uzmate od tamo gdje dobijate manje brojeve, zbog lakšeg računa. Ovdje pošto su oba 2 i 3, dakle, sasvim je nebitno da li ćemo stavati ispred x-a i ispred y, ali pošto već y ima suprotne znakove, onda ću to iskoristiti, pa ću prvu jednačinu, dakle, pomnožiti sa 2, da dobijem 6 ispred y, a drugu sa 3, da dobijem minus 6. Dakle, množim prvu jednačinu sa 2. 2x puta 2 je 4x plus 3y puta 2 je 6y i jednako je 2 puta 41 je 82. Sad množim sa 3. 3 puta 3x je 9x, minus 2y puta 3 je minus 6y i jednako je 3 puta 3 je 9. I ovdje dakle su ti suprotni koeficijenti koje se traže. Dakle, morate pomnožiti jednačinu, dakle jednu ili obje, vidjet ćemo sljedeći primjer, dakle gdje će se tražiti jedna da se pomnoži, tako da ispred jedne od nepoznatih se pojave suprotni koeficijenti. Ovaj put smo napravili da se ispred y pojave suprotni koeficijenti. I sad saberemo ove dvije jednačine. Dakle, pošto je ova lijeva strana jednaka desnoj i ovdje lijeva strana jednaka desnoj, dakle, u suštini ovdje jednoj jednačini i lijevo i desnoj dodajemo istu količinu. Pa, dakle, to je nešto što smo spominjali da ostaje tačna brojna znaka. Da se to dobija ekvivalentna jednačina. Dakle, sabiranjem ovdje imamo 4x plus 9x, to je 13x. 6y minus 6y će naravno biti 0. I jednako je 82 plus 9 je 91. I sada jednu jednačinu sistema trebamo prepisati. Bilo koji od ovih ovdje, dakle, četiri. Dakle, sve, bilo koja jednačina koja se nalazila u sistemu prethodno,
možete da prepišete. Dakle, ovde ja ću uzeti naravno iz ove dvije, zato što su manji koeficijenti. Uvijek gledam manje brojeve zbog lakšeg računa. I ova druga jednačina ima najmanje brojeve od svih ovih ovde ponuđenih. Pa ću nju da prepišem. 3x minus 2y jednako je 3. Prvu jednačinu dijelim sa 13, da bi dobio x. X je jednako, 91 podijeljeno sa 13, to je 7. I sada u drugu jednačinu umjesto x-a uvrštavam 7. Vidite, 3 puta 7 minus 2y da je jednako 3. X je jednako 7 i ovdje imam 3 puta 7, 21, minus 2y da je jednako 3. X je jednako 7 i ovdje imamo sad minus 2y da je jednako 3 minus 21. Odnosno x je 7, a minus 2y je jednako minus 18. I na kraju ovdje dijelimo sa brojem uz nepoznato, to je minus 2. Dobijamo da je x jednako 7, a y da je jednako 9. Prema tome, rješenje ovog sistema je uređeni par, x je na prvom mjestu, 7, 9. Hajde da pogledamo još jedan primjer, koji je također, ako ovo je bio primjer 2, sad ćemo posmatrati primjer broj 3. Evo nešto jednostavno, x minus 8y minus 26 jednako je 0 i recimo 3x plus 5y minus 20 da je jednako 0. E sad, dakle, ispred x imamo 1 i 3. Zajednički za 1 i 3 je 3. Prema tome, dovoljno je prvu jednačinu pomnožiti minus 3 i dobijamo suprotne koeficijente. Ispred y su 8 i minus 8 i 5, pa da bi 8 i 5 zajednički je 40. Dakle, dovoljno je prvu pomnožiti sa 5, dobijemo ovdje minus 40, a drugu sa 8 dobijemo plus 40. Dakle, imamo opciju da množimo prvu jednačinu samo sa minus 3, jer da dobijemo suprotne koeficijente ispred x-a, ili da prvu pomnožimo sa 5, a drugu sa 8, da dobijemo minus 40 i plus 40. Pošto je ovo lakše, dakle ja ću sada samo prvu jednačinu pomnožiti sa minus 3 i dobit ćemo minus 3x. Ovdje množimo minus i minus da je plus, 3 put 8, 24y, minus i minus da je plus, i sad 3 puta 6 su 18, 3 puta 2, 6 i 1, 7. Jednako je minus 3 puta 0 je 0. Prepišemo drugu jednačinu, 3x plus 5y minus 20 jednako je 0. Sabiranjem ove dvije jednačine, minus 3x i 3x se ponište, 24y plus 5y je 29y, i 78 minus 20 će biti plus 58, da je jednako 0. Jednu jednačinu sistema prepišemo. A sad, koju ćemo prepisati ako ostaje na nama? Evo, recimo, prepisat ćemo prvu, x minus 8y minus 26 jednako je 0. Iz prve jednačine, dakle, poznate na jednu stranu, nepoznate na drugu, imamo 29y da je jednako minus 58, x minus 8y minus 26 jednako je 0. Prvu jednačinu podijelimo sa 29 i dobijamo da je y jednako minus 58, kad podijelimo sa 29, to će biti minus 2. I sad trebamo da odredimo x, dakle x minus
8 puta minus 2, minus 26, jednako je 0. Prepisujemo y jednako minus 2, x ajde, ovdje ćemo pomnožiti prvo, 8 puta, minus 8 puta minus 2 bit će plus 16, minus 26, jednako je 0. Y je minus 2, a x je jednako, pa ovdje ćemo imati 26 minus 16, to je 10. Prema tome, rješenje ovog sistema je uređeni par, pazite na redosljed, prvo ide x, 10, pa y minus 2. I to je to. Sad pokušajte da riješite ostale zadatke.